Za danas imamo dnevni red koji ste dobili u mailu sa sledećim tačkama dnevnog reda. Spremnost zimske službe za održavanje putne infrastrukture sa podtačkama pripremljenosti i kapaciteti, stanje zaliha soli kalijumskog hlorida, brojno stanje ispravnost mehanizacije, snage i sredstava u slučaju ekstremno visokog snega, izrađenost planova zimske službe i definisanje kritičnih pravaca i deonica. Tačka 2. Procena ugroženosti stanovništva sa aspekta zdravstvene zaštite sa podtačkama količina namirnica i lekova, procena ugroženosti staračkih domaćinstava, dostava lekova i neophodnih namirnica. Tačka 3. Sagledati mogućnosti organizacije Crvenog krsta u cilju pružanja pomoći ugroženom stanovništvu. Dobar dan. Tačka 4. Nivo spremnosti vitalnih javnih i infrastrukturnih sistema u slučaju većih snežnih padavina i niskih temperatura i pod 5. Imamo razno. Za tačku razno imamo izveštaj sa komandno simulacione vežbe koja je u novembru održana sektor za vanredne situacije. Je radio Pirot 2018 komandno simulacionu vežbu. Sve lokalne samouprave su bile angažovane na toj trodnevnoj vežbi. Zatim imamo izveštaj o donaciji, gospodin Pančić je kasnije o tome projekat, da, PIPA projekat i o sredstvima koja su odobrena i šta je sve kupljeno. I Goša će nešto o novom zakonu, pošto je on bio i nadzor u prethodnom periodu. Ako se slažete sa ovakvim dnevnim redom da počnemo,